الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Neki dan, braćo, bio sam u džami gore, proučen jezan i proučio je imam dovu, prolazeći poluglasno, posle jezana. Ome je poznato. Ovo je rivajet, ovdje što napisao, jeste bih od Buharije. Ovo je znači Buharin rivajet. Kod mama Buhara, njegovim je sahihu. Ja, to je ovaj. Prvi tom, 613. strana na bosanskom jeziku. Pošto je prevedeno bosanski jezik, gdje kaže imam Buhari. Dobro, zapamte sad ovo ime ovdje. Ajjaš ibn Ali. Kaže imam Buhari. Pričao nam je Ajjaš ibn Ali. A njemu je, kaže, pričao Muhammed ibn Abi Hamza od Muhammeda ibn Munkadira, od Jabir ibn Abdillah. Jabir ibn Abdillah jeste šta ashab. Ovo su sve prenosioci po vjeri i bez ikakve sumnje. Gdje kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Džabir ibn Abdillah od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, men qala hina istami'a an-nida, kaže ko bude rekao kad sluša ili kad čuje, istami'a znači slušati. Ko bude rekao slušajući ezan ili nakon slušanja ezana, sada u komentarima, Allahumma rabbe hadhihi da'vati tame wa salati l'qaime ati Muhammedin il vasilata wal fadile wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'at. I na ovom se završava, znači, rivajet kod imama Bukharije. Zatim kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, halat lahu shafa'ati yawm al-qiyamah. Ko to bude rekao, zaslužit će moje zauzimanje na sudnjem danu. Jel u redu? U prevodu, uzet ćemo prevod ovaj koji je kod Buharije preveden, iako nije ispravan. Prevod nije tačan. Kaže, koji izgovori kad sasluša ezan Allahu gospodaru mojog vječno savršenog poziva. Ovo nije tako. I zauvijek postojane molitve. Nije tako. Podari Muhammedu položaj visok stepenju, uputi ga na hvale vrijedno mjesto. Nije baš decidno. Koje si mu obećao, to je dobro. Dostojan mu je moj zagovor šefatnu sudnjemu dan. Ovo je rivajet kod imama Buharije. Koji je u sahihu. On je dodao inneke la tuhliful mi'ad. Ti si onaj koji nećeš svoje obećanje iznevjeriti. Sad, vjerovatno, neko od vas kaže, pa šta to ima veze? Da dodaš još bolje. Možda će neko pomisliti. Međutim, tog dodatka kod imama Buharije nema. Odmah to meni je zaparalo uši. Dodati nešto što možda nije riječ Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme je opasna stvar. Dobro. Ja sam ovdje napisao i sad ćemo ih prebrojati. 1, 2, 3, 4, ajde imenovat ćemo ih između ostaloga. Ovaj rivajet između ostaloga su mnogi zabilježili svojim zbirkama hadisa. Ja sam ih ovdje vama nabrojao 10. Ali ovih 10 sam vama nabrojao koji svi različite ravije od ovoga Ajjaš ibn Alija imaju. Od Ajjaš ibn Alija je ovdje šta? Ključna tačka. On je učitelj imama Buharije. On je učitelj imama Buharije. Od njega prenose ovaj hadis mnogi. Ibn Mađe ga zabilježio u svome sunenu sa tri, između ostaloga,
različita prenosioca od Ajjaša. Muhammed ibn Jahja. Ovaj Muhammed ibn Jahja između ostaloga Ez-Zuheli ili Ez-Zuhli. Shodno razilaženju kod islamskih učenjaka. Jeste učitelj imama Buharije i on. Znači od Ajjaša ibn Alija, shodno ibn Mađom Sunanu, između ostaloga bilježi i Muhammed ibn Jahja. Također Abbas ibn Velid i Muhammed ibn Abi Husein. Trojica kod ibn Mađu Sunen. Ovaj hadis je zabilježio imam Ahmed u svome musnedu, kaže imam Ahmed, haddesena Ajaš ibn Ali. Znači imam Ahmed, vidite ga ovdje. Zabilježio ga je Bukhari, to je ovaj, u svome, kaže on, haddesena Ajaš ibn Ali. U Sunen ibn Abi Asima od Ajaš ibn Alija ga prenosi Muhammed ibn Muslim ibn Warete. Warete. Ibn Huzeyme u svome sahihu od Ajaša ga prenosi Musa ibn Salih al-Remli. Mustahređ al-Tusi ala suneni Tirmidhi, to je tako zvani, od Ajaša prenosi ga Ibrahim ibn Jakub Ebu Ishaqa. Hadis al-Sarađ, Muhammed ibn Ishaq je autor taj, al-Sarađ zvani, sa tri lanca dolazi od Ajaš ibn Alija, Mahfuz ibn Abtaubah, Muhammed ibn Abdul Malik i Muhammed ibn Sehl ibn Asker. Al-Tahavi u šerhu al-Ma'ani al-Atharu, evo sve su vam to zabilježene stranice, ovoga bilježi od Ajaš ibn Alija preko Abdurrahmana ibn Amra. Abdurrahman ibn Amr jeste šta? Ebu Zur'ata Razi. Nusuni ga bilježu amelu ljevmi u lejla preko Amra ibn Mansura. Đurđani ga bilježu u kitabu Lemali od Ibrahima ibn Hejthema el Beledi. E sad ćemo izbrojati koliko ima. 1, 2, 3. Imam Ahmed 4, Bukhari 5, Muhammed ibn Musa 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 prenosilaca. 14 prenosilaca je prenijelo ovu dovu nakon ezana bez dodatka inneke la tuhliful mi'ad. Jel u redu? Među njima od Ajaš ibn Alija, među njima imam Ahmed, Muhammed ibn Jahja, Bukhari, između ostaloga Ebu Zur'ata Razi. Ova četvorica, Muhammed ibn Jahja, imam Ahmed, Bukhari, i između ostalog Ebu Zur'ata Razi, spadaju najveće stubove Islama po pitanju hadijske znanosti. Ako se oni ujedine na nekom hadisu od svoga učitelja, da dođe sa milion ljudi, suprotno neće proći. Jel u redu? 14 njih je reklo dodatka, šta? Nema dodatka. Dobro. E, pogledajte sada. Bejhaqi u svome sunenu i Tabarani u Ad-Da'watu al-Kabir navode isti ovaj hadith. Navode isti ovaj hadith. Preko Ajaš ibn Alija. Ovaj Ajaš ibn Alija je ključna tačka. Ode ga je to prednio Muhammed ibn Auf al-Tai. Znači, ovih vamo 5-14 je reklo nema dodatka. A došao nam je Muhammed ibn Auf al-Tai od istog učitelja i prenuo reku, ima dodatak. Jedan učitelj. 14 ljudi kažu šta? Prenesu dovu bez dodatka. A jedan došao i rekao, ima dodatak. I to je šta? Muhammed ibn Auf al-Ta'i. Muhammed ibn Auf al-Ta'i, povjerljiv prenosilac. Povjerljiv. Fiqh. Šta sada se radi? Imate sad jedno pravilo hadijskoj nauci koje glasi zijadatu thiqati maqbula ili dodatak kojeg prenese povjerljiv prenosilac. Je prihvatljiv.
Najčešće ovaj dodatak od istoga šejha. Najčešće, a ne mora značiti uvijek. Još pogotovo ako je od istog šejha. Ovo najčešće dolazi. Dodatak, znači, kojeg prenese povjerljiv prenosilac, se prihvata. Pa tamam da dođe, ne znam kako. Dobro. I ovo je jedno pravilo koje se koristi u hadijskoj nauci. Dobro, da shodno ovome što smo sad naveli, pošto je Muhammed ibn Auf at-Tahi povjerljiv, iako ovi učenjaci hadijske znanosti nisu to naveli u svojim zbirkama, kao poslanje tog dodatka, automatski shodno ovome šta taj dodatak biva prihvatljiv. Je li tako? E. Imate sada nešto, iako ovaj postoji, a, ovo pravilo. Ako mi prenese povjerljiv prenosilac određeni dodatak u hadisu, a povjerljiviji i jači prenosioci nisu mi taj dodatak prenijeli, da li ovo pravilo onda važi u svakom slučaju da ono što prenese povjerljiv prenosac od dodataka prihvata se? Ne. Jok, pada u vodu. Ako bi dodatak ovaj prenio Etai, a recimo ovdje se neki samo izdvoji, jedan ili dvojica, ovaj dodatak bi automatski rekli prihvatamo, stavljamo ga odmah i radimo po njemu. Ali ako Muhammed ibn Jahja Zuhli ga nije prenio, Imam Ahmed ga nije prenio, da Jaš ibn Alija, Imam Bukhari ga nije prenio, Ebu Zura Teraze nije prenio i ostali ovih deset, onda ova formula ili pravilo ovdje ništa ne vrijedi. I kaže se, lanac ovaj koji se nalazi kod Bejheqi je u sunenu. Bejheqi kad je naveo ovaj hadis, kaže on u svome sunenu, kubra, kaže mi ostaloga, bilježi ga, kaže Buhari. Zašto rekao bilježi ga Buhari, Bejheqi u svome sunenu? Šta mislite? Ne. Da se vrati. Ne. Zašto nije on tu radio i stao na tome samo? Bejheqi je došao kasnije imama Buharije. I onda ono što prenosi imam Buhari, imam Muslim u svojim sahihima, on u svome sunanu često kaže, bilježi imam Buhari, imam Muslim u svojim sahihima. Ali je Bejheqi, kad je to rekao, kaže, bilježi imam Buhari, Bejheqi ga je navio sa dodatkom. Jeste me razumjeli? Inneke la tuhlifu l-mi'ad, tako stoji kod Bejheqi, i Bejheqi kaže, bilježi imam Buhari u svome sahihu. Odmah šta? Kopka, šta je sad ovo? Dakle, 14 povjerljivih prenosilaca, među njima su povjerljivi od ovoga, ovo se smatra, ovaj dodatak, odmah automatski šta? Šaz. Zašto? Zato što povjerljiv prenosilac prenosi nešto, a povjerljiviji prenosioci to nisu prenijeli. Iako je ovaj hadis sada vjerodostojan, kada ne bi ovoga bilo ovdje nikako, samo nam ovo dole postoji, samo rivajet od Ta'ija, odmah kažemo šta hadis je vjerodostojan, jer su svi prenosioci povjerljivi. Jer je Muhammed bin Auf, između ostaloga, fiqa, povjerljiv. Ali kad nam dolazi isti taj rivajet bez dodatka sa prenosiocima koji su povjerljiviji od njega, odmah se kaže za ono što on prenese, kao jedan jedin je povjerljiv, kaže se šta? Šedh, odstupajući od onoga što prenose pouzdaniji prenosioci od njega. Ovo znači hadis šedh. Dobro. Mene sad kopka, jedna druga stvar. Kopka mene šta? Što je Bejheqi rekao da ovaj sadržaj imam Buhari navodi u svome sahihu. I sada kada iščitavate recimo djela Ibn Tejmije, kada navodi Ibn Tejmije ovu dovu, Ibn Tejmije u svojim djelima navodi je s ovim dodatkom. Aha. Zatim kada se vratite na fetvu šeha bin Baza, šeha bin Baza ovaj dodatak ocjenjuje kao Hasan. Dobar. Jedni su rekli sahih, jok. Šejh ibn Baz nije ocjenio kao sahih. Ono što sam ja čitao u njegovim fetvama, neki šest fetvi je dao po ovom pitanju, sve je rekao Hasan. Ovaj hadis koji je kod Bejheqi kaže Hasan sa dodatkom. Kaže Hasan, dobar. U jednom rivaju, u jednom drugom kaže Qawi, lanac je kaže Qawi. Drugim kaže lanac je Hasan, dobar. A? U jednom kaže Qawi, ja. Šejh Uthejmin isto također slijedio ibn Baza po ovom pitanju, prilike. Dobro. Sad vratite se na određene komentare ovoga hadisa koji su napisali klasični islamski učenjaci. I onda oni između ostaloga kažu, slušajte sad dobro, kažu u primjerku koji se nalazi ili lanac koji je od Buharije, Buharin sahih, od Kušmejhenija, kaže, navodi se, kaže, taj dodatak.
koji je Buharin sahihon prenio. Jeste ovo zapamtili? El Kušmejheni je prenio ovaj dodatak sa, u Buharinome sahihu. Iako štampana verzija danas nema ovoga dodatka. Ali verzija El Kušmejhenija jeste, braćo, verzija koja u sebi ima puno grešaka. Hafiz ibn Hadžar Asqalani navodi otprilike u svome Fetul Bariju oko nekoliko stotina mjesta spomnje njega i upućuje na određenim mjestima greške koje su prisutne u njegovome rivajetu Buharinog sahiha. Odnosno, ovo vam je, braćo, najispravnija verzija Buharinog sahiha koji je štampan. Ovo je primjerak koji je štampan, ako se ne varam, 1311. godine po Hidžri, prije 100 godina. U Bulaku je štampan u Kairu. I ovo je najispravnija verzija Buharinog sahiha, štampana. Svi se vraćaju na nju. Ovog dodatka unutra nema. Ovo vam je rukopis Buharinog sahiha. Ovaj hadis u rukopisu Buharinog sahiha. Ovo je rukopis, evo vidite. I dodatka ovdje unutra nema, ne postoji. Dakle, ovaj dodatak koji se navodi kod El Kušmejhenija jeste dodatak koji je nastran. I nikoga nije, između ostaloga, prenio. Zato su pali u kako bih rekao, zamku mnogi koji su posegnuli za ovim sunenom od Bejhekije. Ili koji su se zavarali sa ovom nushom ili lancem od Buharije, s ovim sahih koji je prenesen, ali on danas ne postoji, da se razumijemo. Ovaj lanac, odnosno Buharijin sahih, sa ovim rivajetom danas ne postoji. Stoga ovaj dodatak se smatra šta? Šaz i nastran. I po njem se ne postupa. Imate sad druge dodatke. Kod, između ostaloga, At-Tahavi, navodi dodatak Sejidina Muhammed. Daj, kaže našem Sejidina Muhammed. Ovaj dodatak je šta? Također nastran. Odstupa od ovog što su ovi naveli. Također imate dodatak. Dva dodatke još imate. Deređat al-Rafi'a. Al-Rafi'a. Isto taj dodatak je da podaješ Muhammedu alaihi sratu wasalam velike deređe. Isto taj dodatak je šta? Isto slab, ne ulazi u ovo. Ovo je jedna mesela. E, sad imate završetak svega ovoga. Ako postoji kod imama Buharije dodatak, ko što smo rekli, Kušmejheni da je to rekao da postoji dodatak, i taj Bejhak je to prenio, to ništava jedno drugo Buharino djelo. Buhari je napisao nekoliko dijela, braću. Najpoznatiji jeste nama ovo njegovo, ovo što smo sad onaj, kopija ovaj, Buharini sahih, ovaj. Međutim, napisao je Tarihul Kebir. Napisao je Tarihul Ausab, napisao je Tarihul Sagir. Ja samo nijem Tarihul Sagir. Napisao je, među ostaloga, Edebul Mufred, preveden na bosanskom jeziku. Napisao je Jurefu Edeni Fisalati. Napisao je, između ostaloga, džuzul qira'ati khalfel imami, ili učenje iza imama, u namazima, tako dalje. I napisao je, između ostaloga, khalqu af'alil ibad, stvorenost ljudskih postupaka. Evo vidite sad, ja sam donio dva primjerka ovdje. Gdje on, u mojoj štampi 39. strana, između ostaloga, navodi ovaj isti hadis. Ali kaže šta, hadesena Ali ibn Ajjaš, isto ovo sve, isti prenosioci, ali također šta, nema dodatka. Da ima dodatak u njegovom sahihu, u njegovom rukopisu, stavio bi ga šta? I ovdje bi ga stavio. Pa sam vratio se na drugu štampu Buharinog sahiha, bolju štampu, nema govora. Također, bez dodatka. Između ostalog, autor ovdje to pojašnjava kako postoji u nekim ushama ili u nekim primjercima dodatki koji su neosnovani. Ovo vam je, braćo, jedna stvar.
Druga stvar. Nazvao me jedan brat iz Sarajeva. Tog brata niko od vas ne poznaje. Niko od vas ne poznaje. Nikad nije bio ovdje. Ali taj čovjek, braćo, uči arapski jezik sam. Pamti Kur'an. I uči arapski jezik sam. I nedavno kad smo se čuli, kad smo razgovarali, možda komunicira. Sam, braćo, uči arapski jezik. I to ga uči na poslu. Kad stigne, ga uči. Jer kod kuće nema vremena. Radi, čini mi se, od 12, ako je druga smjena od 12, pa nekamo se tamo posle 10 završava na večer. U nekoj jednoj radnji, neću vam govoriti onaj detalje. I radi, ta prilike baš čaršiji. Ja sam jedan puta kod njega. Tu unutra ne možete izdržati od muzike. Lokali su kod njega tu. Otvoreni lokalni ljeti. Muzika udara. Ali mu je Allah dao bereket shodno trudu da se uči i da radi. Nazvao me neki dan i kaže, čitao je tefsir od Ibn Kathira. Evo donio sam ga ovdje. To je skraćena verzija Ibn Kathira koja je prevedena na bosanskom jeziku. Ima neko od vas ovo? Ima li još ko? Evo je skraćena verzija Ibn Kathirovog tefsira. Ovo vam je original. Ovo je jedan tom od 8 tomova. Ovo je jedan tom, ovo je original Ibn Kathirov tefsir. Ovo je skraćena verzija Ibn Kathirov tefsira. Ovo skraćenu verziju je skratio Muhammed Nasib al-Rifa'i. Mi kad smo učili braća u arapskom svijetu, kad smo bili od šejhova, kažu, ovako su nam govorili, bježite od skraćenih verzija. Bježite od skraćenih verzija. I nikad ja skraćene verzije nijednog djela ne čitam. Nikad. Na arapskom. Nikad. Niti ih uzimam. Imam jednu skraćenu verziju od jednog poznatog hadijskog djela. Vjerujte mi, nikad je gotov nisam ni uzeo svoje ruke. Jer je ovaj autor što je skratio pokušao samo da vjerodostojne hadice tu stavi shodno njegovome pogledu. I između ostalog on mene pita za propis. I kaže Allah Đelešanuhu, kad se govori o dojenju, wal validati yurdina awladahunna hawlayni kamilayni, kaže majke će dojiti svoju djecu potpune 2 godine. Imam i drugi ajet je kaže wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. Dojenje znači šta? Shodno prvom ajetu, 2 godine. Ko želi da upotpuni dojenje, ili potpuno dojenje. Drugi ajet kaže, trudnoća žene, i dojenje 30 šehra jeste 30 mjeseci. Kako sad ovo da shvatite? Ovdje kaže Allah da dojenje, potpuno dojenje traje kada žena rodi je 2 godine. A ovdje kaže Allah Đelešanu, trudnoća žene i dojenje djeteta traje 30 mjeseci. I pita on mene za, prvo pitao za razumijevanje ovoga, zatim me pita za rivajt koji se ovdje nalazi. Sad ću vam njega pročitati. Slušajte sad dobro. Strana 1246. Kaže Muhammed ibn Ishaq ibn Yasar, prenoseći od Ma'mara ibn Abdillah al-Juhaniya, da je rekao, oženio se jedan čovjek od nas ženom iz porice Džuhejina, koja mi rodi dijete kad su se u braku navršili točno 6 mjeseci.
kad su u braku, navrši točno 6 mjeseci. Muž se uputi Osmanu radijallahu anhu i to mu saopći. Osman naredi da se žena dovede. Kad se porodilja poče spremati, sestra je zaplaka i ona je upita zašto plačeš tako ime Allaha, niko od Allahovih stvorenja osim njega nije se sastao sa mnom. Zbog čega je ovo? Znači 6 mjeseci su bili u braku. 6 mjeseci bili u braku. Čovjek se oženio, 6 mjeseci u braku, žena mu rodi dijete. I čovjek je odmah otišao Osmanu. Šta je? Nije moje. Pa nek uzvišen Allah presudi sa mnom kako on hoće. Pošto je dovedeš Osmanu radijallahu anhu, on naredi da je kamenuju. Ubiti. Kad to čuo Ali radijallahu anhu, dođe Osmanu pa reče šta radiš? Rodila je nakon 6 mjeseci braka. Zar je to moguće? Reče Osman. Ali ja tada ga upita radijallahu anhu, zar ne učiš Kur'an? A on odgovori, učim svakako. Ovo je šta? Je li uvreda ovo? Osman. Halifa umet. Zar ne učiš, kaže Kur'an. Zar ne učiš, kaže Kur'an, kaže. Uči, kaže svakako. Na to Alija reče, zar nisi čuo da Allah uzvišeni kaže وَحَمْلُهُ وَفِصَالُهُ ثَلَثُونَ شَهْرَا. Trudnoća žene i dojenje jeste 30 mjeseci. Tako nalazimo da je vrijeme trudnoće ostalo samo 6 mjeseci. Tada Osman radijallahu anhu reče, nisam bio tako oštruman, dovedite mi tu ženu. Kad su joj prišli, presuda je bila izrečena, a Ma'mer kaže, tako mi Allaha ni vrana, vrani, ni jaje, jajetu, nije, ne liči više jedno drugom. Kao što je ovo dijete ličilo svome ocu. Kad otac dijete vidje, rekao je, tako mi Allaha, ne sumnjam da je ovo moj sin. Prenosac kaže da Allah stavio ovog čovjeka na velike muke, tako što je zadobio otvoren ranu na licu, koja ga je patila i morila dok nije umro. O, prinosi Ibn Abi Hatim, kaže Ibn Abi Hatim, dobro, o, prinosi kaže Ibn Abi Hatim, dobro. Shodno ovome, razumijevanje, iako Ibn Kathir kaže ovo je ispravno shvatanje, šta? Trudnoća žene i dojenje biva 30 mjeseci, 24 mjeseca dojenje, a 6 mjeseci šta trudnoća? I ovo je najmanji vid trudnoće koji je prisutan kod islamskih učenjaka. Ako dođe žena, udala se te, nakon 5 mjeseci dođe noseća da rodi dijete, zna je dobro da nije od ovoga što je sa njom se oženio u braku. Možda prije, ali u braku ne. Ili od nekoga drugog. Ali ako dođe sa 6 mjeseci da se žena porodi nakon braka, uspostavi brake, ovo se vraća na tumačenje ovoga. A eto šta? Da najmanje znači jeste da žena ima trudnoću 6 mjeseci, a dojenja je možda bude 24. 24 plus 6 jeste jednako šta? 30 mjeseci. Dobro. I on je pitao za ovaj rivajt, ja njem kažem, kad mi je govorio, kaže ima tamo jedan onaj hadis se prenosi tamo vamo od Osmana, rivajt od Osmana, ja kažem to, ali je taj, taj, ja sam ga čitao nekad. Jer ako ne znam njegovu vjerodostojnost, ne provjerim. Zatim je pitao za dole drugi, sad ću vam reći, ja sam rekao da je taj batil neispravan. I vratim se na taj rivajt. I pogledajte sad ovo. Ovo je tefsir od Ibn Abi Hatima. Jedini ga on bilježi u svome tefsiru ili svojim, u nekom, niko od hadijskih učenjaka ga ne bilježi. Jedini on. Ovo je 10. tom kod mene. I pogledajte sad, kad sam ja, između ostaloga sad ristao da dođem do njega, nađem ovdje šta? Vidite u praznu stranicu. Prazna i ova stranica. Sve stranice, ali ova stranica prazna. Gdje treba da bude ovaj rivajet, nema ga. Onda sam morao prekopirati iz drugog primjerka ovoga tefsira da stavim ovu ovaj tekst ovdje. Evo ga. Dadneš pare, kupiš, dođeš i kad ti treba ta informacija ne možeš li dobiti. Tako je kod Arapa. Kaže, između ostaloga sad, ovo je tefsir od Ibn Abi Hatima Razija. Ovo je on uzeo Ibn Kathir, kaže, ovo bilježi Ibn Abi Hatim Razija u svome tefsiru. Evo ga. Kaže, kale Muhammed ibn Ishaq ibn Yasar, an Yazid ibn Abdillah, Kusayt, an Ba'djat ibn Abdillah, al-đuheni. Kaže, oženio je čovjek, kaže, kod nas, kaže, neku ženu, tako isto ono je značio na tekst. Muhammed ibn Ishaq ovaj, al-Yasar, znate ko je on? Muhammed ibn Ishaq. O njem se govorili kad smo siru učili. To je onaj, između ostalog, neki su ga optužili za laž i poturanje haditha.
Ali za njega se kaže šta? Kako kaže Hafid ibn Hajar al-Asqalani, saduk yudallis. Optužen je za tešeđur i el-qadr. Za šizam je optužen i postojanje kadera kod njega. Među ostalog. Pa smo mi rekli onda da prihvatamo u najbolju, najmanju, znači, verziju, saduk, iskren. Ali mudelis je bio, jezbio mudelis. To nema nikakve sumnje. Obmanjivač u hadijskoj znanosti. Što znači, ako on navede neki hadis, kaže od, ne kaže pričao mi je, čuo sam, ili pričao nam je, ili čuli smo, ili onaj, ili taj njegov govor se ne prihvata. Ako kaže od tog i toga, ne prihvata se. Jer tu onda pravi šta? Obmanu, želi da izvrši obmanu hadijskoj znanosti, onda trdli se. Ovdje on kaže šta? Muhammed ibn Ishaq kaže, kale Muhammed ibn Ishaq. Ko kaže ovo? Kaže ovo Ibn Abi Hatim, Ar-Razi u svome tefsiru. Kaže, rekao je Muhammed ibn Ishaq. Ne kaže, čuo sam Muhammed ibn Ishaq. To ćemo se vratiti malo kasnije. A kaže Muhammed ibn Ishaq, an Jezid ibn Abdillah. Prenosi ovo, kaže, od Jezid ibn Abdillah, ova an, ili ova an, uključi odmah šta upuće na tedlis. Obmanu. I ovo je obmana odmah ovdje. Dobro. Abdurrahman ibn Hatim al-Razi je, braćo, rođen 240. godine po Hidžri. Ebi Hatim al-Razi. Ibn Ebi Hatim. Rođen 240. A umro je koje? 327. Muhammed ibn Ishaq. Umro je 150. godine po Hidžri. Ibn Abi Hatimu je rođen 240. A Muhammed ibn Ishaq je umro 150. Između smrti Muhammed ibn Ishaqa i rođenja Ibn Abi Hatima raz je koliko? 90 godina. Zato on ovdje kaže, kale Muhammed ibn Ishaq. Kaže, rekao je Muhammed ibn Ishaq. Ne kaže, čuo sad da mi je rekao. Pričao nam je. Obavijestio nas je. Nego kaže, rekao je. Kome je rekao? U ovih 90 godina možda bude najmanje tri prenosilaca, odnosno tri generacije prenosilaca. Možda bude. Nedostaje. Što znači ovaj rivajet, braćo, možete odmah šta da pocijepate. S druge strane, uvreda Osmana radijallahu anhu, kao da li čitaš ti Kur'an? Dobro. Ovaj tefsir je štampalo Saudijski komitet, ako se ne varam, jeste. Štampano pod pokroviteljstvom čuvara dva harema, kralja Fahd ibn Abdulaziza, Saudi, tako dalje. U Sarajevu štampan, visoki Saudijski komitet ga je štampao. Prvi je bio 6.000 primjeraka, druga štampa 20.000 primjeraka. Da li je nakon toga štampano, još ja ne znam. Ali najmanje 26.000 je rasprostranjeno po Bosni. Ovome skraćenom tefsiru dali su preporuku 10 islamskih učenjaka i najvećih organizacija u svijetu da se ovo čita i da je ovo nešto fenomenalno. A sam Rifai ovaj, kada je radio ovaj sažetak, rekao je, između ostalog u predgovoru, da neće između ostaloga unutra, sad ću vam pročitati, njegov predgovor. Šta kaže on? Uz napomenu kaže da sam se obavezao da ću navoditi same vjerodostojne sahih hadithe koje prenosi Buhari i Muslim ili jedan od njih ili koje prenose ostale vjerodostojne hadijske zbirke uz pojašnjenje stepena njihove vjerodostojnosti shodno terminologiji stručnjaka hadijske znanosti. A vrlo rijetko sam se služio dobrim hasen hadisima. Što znači slabim ili lažnim hadisima nikako. Idemo dalje. Kaže između ostaloga, zatim kaže dalje. Kaže Ibn Abi Hatim, prenosi od Ibn Abasa, ako žena rodi nakon 9 mjeseci u trudnoći da bi upotpunila dojenje, dovoljno da doje 21 mjesec. A ako rodi samo sa 7 mjeseci za potpuno dojenje, potrebno je 23 mjeseca.
A ako rodi dijete nakon 6 mjeseci trudnoće, doći će ga 2 pune godine. Ovo je stav Ibn Abasa. Kako Ibn Abasa ovo shvatio? Shodno ovome on kaže, ako je trudnoća žene i dojenje 30 mjeseci, znači, ako žena nosi 6 mjeseci i dijete zatim rodi, dojiće ga 24 mjeseca. Ako nosi 7 mjeseci, a zatim rodi, dojiće ga 23 mjeseca. Ako nosi 8 mjeseci, a zatim rodi, dojiće ga šta? 22 mjeseca. Tako je on skontao. Međutim, dva medheba su na tome da dojenje traje šta? 24 mjeseca. Bez obzira da li se rodilo sa 6, sa 7, sa 8 ili 9 mjeseci. Potpuno dojenje, ko hoće. Ako prije završi, nema smetnje. Čak i ako kasnije, isto neki kažu nema smetnje. Ali dojenje dijeta preko 24 mjeseca, ako bude tuđe dijete, ne ulazi u rodbinsku više vezu, krvnu vezu. Da znate ovo. Ovo je on shvatio ovako. Hanife kaže, 30 mjeseci traje dojenje. Obavezno. Doći njegovi učenici, Muhammed ibn Hasan al-Shaybani, Jebu Jusuf, rekli šta ko ostavi? 24 mjeseca. Kod Malikija je to, kaže, 9 mjeseci, onaj, traje nošenje, kaže, 9 mjeseci traje nošenje, najmanje. 9 mjeseci traje najmanje nošenje. Dobro, shodno ovim Ibn Abbasom govoru, da li može biti, braćo moja, trudnoća više od 9 mjeseci? Da li može biti? Od 9? Može li koji mjesec više? Može li koji mjesec više? Ne može. Malike kažu ne može više od 9 mjeseci. Ta voda koja djete vole to. A može više, recimo, za koji mjesec? A za koju godinu? A kako to? Vjerujte, braćo moja draga, islamski učenjaci u pravu su rekli šta? Najveća trudnoća jeste šta? 4 godine. I ovo je stav Hanbelija i ovo je stav Šafija. Ne, ovo je stav prisutno u fiku. Šta? Najveća trudnoća, maksimalna trudnoća iznosi 4 godine. 2 godine jedni govori i tako dalje. To je bilo, događalo se zbog toga su oni između ostalog tu, između ostalog, ovo se nalazi u knjigama fiqha. Ja rivajete nisam ulazio u to. Večeras inšallah to preradim. Jer nisam imao vremena to obradim danas. Međutim, zastupaju šta? Da najveća trudnoća jeste kada je 4 godine. Mimo 4 godine jok. Do 4 godine smatraju da. Imaju kada je 2 godine. I ovo je stav, ovo je između ostaloga utemeljeno u Hanbelijskom mezhebu. Do 4 godine kapak. Dobro. Ako bude trudnoća iznosila, znači, godinu i pol trudnoća, onda ovaj govor, kako ćemo shvatiti Ibn Abbas? Ili ako bude trudnoća bila 3 godine, primjera radi. Ali ovo su stvari koje nisu toliko realne. U redu. Idemo dalje. Zatim dole, između ostalo, sad imate dole, cap. Jedan hadis odmah dole. I ovaj pitao za ovaj hadis. Ja sam odmah rekao da je batil. Ne znam da je batil. Kaže, prenosi Hafiz, Ebu Ja'la al-Mausili, od Osmana radijallahu anhu, koji prenosi od vjerovjesnika sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kada iskreni dom musliman doživi 60 godina, Allah mu olakša obračun, kad doživi 60 godina, Allah mu uzvišen dadne obskrbi ga da se stalno obraća njemu, kad doživi 70 godina, zavoli ga stanice neba, kad doživi 80 godina, uzvišen Allah učvrsti njegova dobra, a pobriše mu ružna djela, kad doživi 90. godinu, oprosti mu Allah sve što je prošlo od njegovih grijeha i ono što predstoji, obskrbi ga sa zagovorništvom, za članove svoje porice na nebesima i na nebesima napiše sluga, zarobljenik Allahu na zemlji njegovoj. Šta misli tom hadis? Ali ovaj rekao da je unutra se pobrao samo dobre... Ovaj hadis je batil. Ljudi, slušajte sad ovo. Allahu poslanik je sam dovio i molio da ne doživi da mogu staro se još pomoli. Ajmo sad. Njega bilježi jedino koga bilježi, bilježi ga mnogi drugi, ali ovdje ga bilježi sa sličnim izrazima. Ovaj doslovni izraz bilježi ga znači isto šta Ibn Abi Hatim al-Razi. Kaže on, priča nam je, kaže, Faura, kaže, nama je pričao Ali ibn Mushir.
Ali ibn Musir kaže, kažu prenosioci, kad nam je ovo kaže pričao, on imao je 90 godina. Ovaj prenosilac, kaže, kad nam pričao ovaj hadis, imao je, kaže, 90 godina. Imao je, kaže, 90 godina. E sad će, ko je? Ali ibn Musir ovaj. Slušajte sad ko je. Kaže Buhari, la yutabi' ala hadithi, kaže ono što on prenosi, niko drugi ne prenosi. Kaže, među osim ibn Ma'in, kaže, la še, ništa, kaže, ne vrijedi. Nema što više dalje čita, to nima mnogo. Znači, skroz. Ali kaže, i zacitirao ovaj hadis kad je on napunio 90 godina. A ovaj hadis je kruna njegova šta? Ko bude u potpuno 90 godina, Allah Žeršanu oprosti njegove prošle grijehe i radi šta hoćeš, ništa, sve je oprošteno i zauzimat ćeš se i tako dalje, tako dalje. Ali se navodi ovdje, braće, navodi se ovdje. Idemo dalje. Ja se vratim nazad. Hajde da vidimo šta se nalazi na samom početku. Imate, ko ima ovaj tefsir? Imate. Evo, vidjet ćete ovdje sad. Ovo je sam početak, kaže, metode tumačenja Kur'ana. Navodi on dva hadisa, između ostalog ovdje. Kaže prvi, ko kaže nešto o Kur'anu na osnovi vlastnog mišljenja, odnosno bez odgovarajućeg znanja, sebi je pripremio stolicu od vatre. Ovaj hadis je slab, daif. Da vas sad ne govorim, ovdje ima pripremljeno sve, da vas ne mučim sa tim. Zatim kaže drugi rivajet, da je Bubek rekao, koja će me zemlja nositi, koje nebo ponijeti ili pokriti ako, pokriti ako kažemo Allahove knjize ono što ne zna. Ovaj dan odmah je jedan iza drugog. Ovaj hadis je to godine šta, nijednog nema lanca da je spojen. Svi su prekinuti u glanca, sve mursel, ima ih pet. Svi su prekinuti u glanca. Okrenem drugu stranu, početak Fatihe. Naziv sure Fatiha. Imate sad, vidite ovo crvenu. To su sve stvari koje je naveo on tri podatka. Jedan je hadis, ovaj koji nemaju šta, nemaju nikakvog utemeljenja. Sve onaj neispravno. Kaže, pored toga naziva se šifa lijek. Na osnovu predanja Darimija od Ebu Sejda al-Hudrija, izravno od poslanika sallallahu alejhi ve selleme, početak knjige ili Fatiha je lijek kod svakoga otrova. Darimi ne navodi ovaj rivajet. Darimi navodi rivajet, kaže, el-Fatiha. Jeste šta, kaže, šifa min kulli da'i, lejse min kulli summi. Min kulli da'i, lejse min kulli summi. Odnosno, ovdje on navio od svakog otrova, doćim kod Darima stoji šta od svake bolesti. Naravno, opet je šta? Ne ispravni slab. Zatim, kaže, naziva se i Esasul Kur'an, ili osnova Kur'ana, na temelju predanja Šabija od Ibn Abasa, koji je nazvao osnova Kur'ana, rekavši, njena osnova su riječi Bismillahirrahmanirrahim, u ime Allaha sve milostivog, milostivog. Ja sam ovdje to sve napravio, da vam se ne mogu sa tim ne teretim. Isto također šta? Slab. Sufjan ibn Ujajna nazvao ovu suru Al-Baqi'ah, štitnik ili zaštitnik. Jahj ibn Kathir, ovdje je u stvari, Abdullah ibn Kathir, ne Jahj ibn Kathir, također greška, tako je tamo unutra u samome. Ona isto taj podatak je šta? Netačan. U lancima, korić na lance. Na lance prenosilaca. Nisam dalje išao. Toliko za večeras. Kulu kao i hada. Estagfirullah li velikum.